Cibona, Tim System, Panathinaikos, Olimpijakos, Real Madrid, PAOK, klubovi su za koje i laici znaju da su sami krem evropske košarke. Kada igrate za takve klubove, znači da ste i vi u određenom vremenskom periodu bili vrh evropske košarke. A Damir Mulomerović igraju za sve njih. Igraju i sa velikim imenima. Izdvojit ćemo samo najbolji. Arturas Karnišovas, Carlton Myers, Gregor Fučka, Vini Del Negro, Marko Jarić, Dejan Bodiroga, Ibrahim Kutla i Pepe Sanchez, Alberto Herreros, Predrag Drobnjak i Hidaje Turkoglu. Ipak Mulomerović nema dilemu koji je najbolji od svih. Pa ako bi trebao izdvajati, mislim da bi to mogao biti Dejan Bodiroga. Mislim da je to igrač koji je, vjerovatno ljudi koji su ga gledali na televiziji, ili ja sam gledao to na puno manjim utakmicama, gdje je definitivno on sa svojim fizičkim predispozicijama koje nisu bile nekad bajne, završavao utakmice i velike i male, tako da s te strane bilo mi je veliko zadovoljstvo, čast, privilegija igrati sa svim tim igračima, sa njim, Majersom, da ne navrajam sve redom. U velikim klubovima radio i sa vrhunskim trenerima kao što su Petar Skansi, Željko Obradović i Javier Imbroda. Slično kao i sa Bodirogom, nema dilemu koji je imao najveći uticaj na njega. Bila su to velika trenerska ima, ako treba da izdvojim Željko Obradović koji je definitivno u tom poslu broj jedan i tu ne treba trošiti riječi, njegove trofeje, titule, medalje, sve govore oko toga. Sa njim ste osvojili titulu šampiona Evrope. Jeste, jeste. Možda sa najslabijom ekipom Panathinaikosa, zato navijači najviše tu titulu i cijene i vole. Otišli smo kao outsideri i mislim da u toj godini sam puno košarkaški naučio i Željko mi otvorio oči i kao igraču i kao trener. Posle igračke, Mulomerović je počeo trenersku karijeru u matičnom klubu Tuzlanskoj Slobodi, sa kojom je izborio plasman u Ligu 6 Bosne i Hercegovine.